Za područje policijske uprave Sremska Mitrovica potrebno je 8 policajaca, 10 saobraćajaca, 54 graničnih policajaca i 8 polaznika za radno mesto policajac u zajednici. Rok od 15 dana imaju za prijavu zainteresovani mladići i devojke koji žele da se jave na konkurs za osnovnu policijsku obuku. Kandidat mora imati završenu srednju školu u četvorogodišnjem trajanju ili završene osnovne strukovne, odnosno osnovne akademske studije Kriminalističko-policijskog univerziteta. Kandidat ne može imati manje od 18, a više od 24 godine starosti, odnosno više od 27 godina starosti ako je reč o kandidatima koji su svršeni studenti Kriminalističko-policijskog univerziteta. Svaki kandidat mora bude građanin Republike Srbije, da ima državljanstvo Republike Srbije, da je prijavljen godinu dana u neprekidnom trajanju, da ima prebivalište na teritoriji Republike Srbije do početka konkursa, da ima prijavljeno prebivalište u organizacijoj jedinici gde je raspisan konkurs, da ne postoje neke bezbednosne smetnje vezane za njihov konkurs i da ispunjavaju opšte zdravstvene, psihofizičke i fizičke sposobnosti. Takođe, kandidat mora da posjeduje važeću nacionalnu vozačku dozvolu za upravljanje motornim vozilom B kategorije, a prilikom prijave na konkurs kandidati imaju mogućnost izjašnjavanja za koje će se radno mesto osposobljavati tokom devetomesečne obuke u Centru za obuku u Sremskoj Kamenici. U svom sastavu ima školsku zgradu u kojoj se nalaze odlično opremljeni specijalizovani kabineti i učionice. Zatim ta škola, odnosno centar je internatskog tipa, što znači da će kandidati provoditi 24 časa tamo. Pored tih osnovnih, da tako kažem, objekata, postoje i restoran za ishranu, sale za borilačke veštine, sportski tereni, sportska sala, hala u stvari sa teretanom, biblioteka, ambulanta. Uslovi konkursa mogu se naći na sajtu MUP-a i na sajtu Centra za osnovnu policijsku obuku, dok se prijava na konkurs sa dokumentacijom podnosi policijskoj stanici po mestu prebivališta kandidata, a krajnji rok je 8. april 2021. godine.